U sjajnoj zabavi ove noći, odmah posle emisije Amidži Show, uživat će kako zadrugari, tako i gledaoci, a nema sumnje da će učesnici biti oduševljeni, čim budu vidjeli ko će im stići na imanje. Zadrugare će večeras zabavljati popularni DJ Neba, koji, sudeći po njihovim komentarima, pravi najbolje žurke u zadruzi, a nema sumnje da će večeras atmosferu dovesti do usijanja. Svi sa nestrpljenjem očekuju prvu žurku, a ostaje nam da vidimo da li će se nakon nje izroditi neki novi ljubavni odnosi ili ipak konflikti. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.